U Srbiji je registrovano još 15 osoba koje su zaražene koronavirusom, tako da je ukupno 118 potvrđenih slučajeva COVID-19, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Od posljednjeg izvještaja sinoć u 18 sati do 8 časova jutros testirani su uzorci 39 osoba, od kojih je 15 pozitivno i 24 negativno na novi koronavirus. Od 15 potvrđenih slučajeva, njih 5 je hospitalizovano, ali bez komplikacija, dobrog opšteg stanja, dok njih 10 ima lakšu kliničku sliku i nalaze se u kućnim uslovima. Do 8 časova u Nacionalnoj referentnoj laboratoriji Instituta Torlak testirano je ukupno 545 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Od danas u podne obustavlja se međugradski saobraćaj, najavio je sinoć predsjednik Aleksandar Vučić, govoreći o novim merama u borbi protiv širenja epidemije koronavirusa. On je rekao da će danas od 12 sati biti obustavljen međugradski saobraćaj za vozove i autobuse, a ostavlja se mogućnost za automobilski saobraćaj. Vučić je na konferenciji za novinare rekao da posljednji polasci autobusa i vozova ka bilo kom mestu moraju da budu danas do 12 sati. Predsjednik je kazao i da će narednih dana biti doneta odluka o vremenskom proširenju policijskog časa. Od danas u 8 ujutru zatvoreni su svi granični prelazi za putnike u drumskom, železničkom i rečnom saobraćaju. Osim transportnih kamiona, niko više ne može da uđe na teritoriju Srbije. Tu meru juče je na konferenciji za novinare najavio predsjednik Aleksandar Vučić, koji je rekao da je od uvođenja vanrednog stanja u Srbiju ušlo 71.180 naših građana i da je to napravilo veliki problem zbog situacije sa koronavirusom. Direktor Kancelarije Svjetske zdravstvene organizacije u Srbiji, Marijan Ivanuša, kaže da je socijalna distanca najvažnija za sprečavanje širenja novog koronavirusa. On je pojasnio da distanca između dve osobe treba da bude 1 do 2 metra. Epidemiolog Predrag Kon kaže da smo završili drugu nedjelju epidemije koronavirusa, kao i da je treća nedjelja jedna od ključnih, a da je cilj razvući epidemiju koja će, smatra, trajati još 6 nedjelja u režimu kao što je ovaj. Kon je gostujući na RTS-u rekao da smo drugu nedjelju završili sa 103 slučaja bez i jednog smrtnog. Država je donela dodatne mere ograničenja cena u trgovini osnovnim namirnicama i zaštitnom opremom na veliko i malo, kao i ograničenje marže, da bi se sprečili poremećaji, ali i otklonile štetne posljedice na tržištu u snabdevanju robom, nastale usled širenja koronavirusa. Cene pojedinih proizvoda neće smeti da budu uvećane u odnosu na one koje su imale do 5. marta. U odluci o ograničenju visine cena i marži osnovnih namirnica i zaštitne opreme, objavljenoj u službenom glasniku, navodi se da se mera primenjuje u trajanju od 30 dana. I ove godine, kao i svake, imamo dovoljno pšenice, pa i brašna za domaće potrebe i za izvoz, kaže predsjednik Žito Unije Zdravko Šajatović. Naša zemlja nalazi se u vrhu CEFTA po proizvodu ne samo žita, već i brašna. Godišnje proizvedemo oko 1,1 milion tona brašna i od te količine 150 hiljada tona se izveze, a ostatak se koristi za domaće potrebe, pekarsku, konditorsku i industriju testenina i kao stočna hrana. NALED je uputio predlog o 10 mera za podršku privredi i za očuvanje radnih mesta u situaciji izazvanoj koronavirusom, a predlog je otišao na adrese predsjedništva, vlade, Narodne banke Srbije i Privredne komore Srbije. NALED predlaže da se mere usvoje zbog kontinuiteta u poslovanju, a reč je pre svega o privremenom smanjenju poreza i doprinosa na zarade ili njihovom odloženom plaćanju za mali biznis i najosjetljivije sektore. Također predlaže se obezbeđivanje jeftinih kredita za privredu uz podršku države, kao i isplata jednokratne novčane pomoći ugroženim kompanijama i građanima koji ostanu bez posla.